Da je bilo političke odgovornosti, odluka o načinu finansiranja federacije u prva tri mjeseca ove godine odavno bi bila usvojena, a primanja budžetskih korisnika za februar i mart ne bi bila upitna. Nije tačno se nije mogao parlament sastati. Zastupnički dom se mogao sastati jer se 95% njegovog sastava zna. A ako se nije mogao sastati dom naroda, a nije mogao, postoji stariji dom naroda. S obzirom na iskustva iz prethodnih godina, kada je federalni parlament u punom kapacitetu radio tek od februara, za delegate iz starog saziva donošenje ove odluke bilo je prirodno.